Mlekara Marinković dobila je veliku zlatnu medalju i zvanje šampiona kvaliteta u grupi proizvoda za kačkavalj od kravljeg mleka i srebrnu medalju za kajmak. U kategoriji mleka i mlečnih proizvoda velike zlatne i zlatne medalje dobili su još i mleko Čirko za kačkavalj i beli kravlji sir i poljoprivredno gazdinstvo Pejčić iz Poljske ražane za kravlji beli sir i beli sir sa dodatkom belog luka i mirođije. U kategoriji proizvoda od mesa i mesnih prerađevina Agrobašta nagrađena je velikom zlatnom medaljom za svinsku sušenicu i srebrnom za pirotsku peglanu kobasicu. Velike zlatne i zlatne medalje za pirotsku peglanu kobasicu dobili su Vitina Iža, Mrnjak, Degustacioni centar Bojemska Potkovica i Jelenković iz Temske, koji je dobio nagradu i za dimljenu kobasicu. Bojemska Potkovica je osim velike zlatne medalje proglašena i za šampiona u grupi proizvoda od mesa. U kategoriji vina dve srebrne medalje dobila je Vinarija Savić. Opšte udruženje Udruženje preduzetnika Pirot nagrađeno je velikim peharom za afirmaciju kvaliteta tradicionalne hrane Pirotskog kraja na ovom sajmu. Generalnom sekretaru udruženja, Veroljubu Mihajloviću, dodeljena je diploma sa posebnim priznanjem za dugogodišnju uspešnu saradnju sa Odeljenjem za ocenu kvaliteta.